U opštini Golubac održana je četvrta konferencija za medije povodom prezentacije projekta Planinske biciklističke staze u regionu Banata. Projekat prekogranične saradnje Rumunije i Srbije finansira Evropska unija, a cilj projekta je promovisanje planinskog biciklističkog turizma u Dunavskoj klisuri kao način integrisanja 100 ljudi iz Rumunije i Srbije na period od 12 meseci. Nešto više o ovom projektu rekao je asistent menadžera projekta Miloš Đurić. Projekat je planinski biciklizam na teritorije nacionalnog parka Đerdapa i teritorije Banata u Rumuniji. Cilj projekata je bila razmjena mladih s teritorije opštine Golubce i teritorije opštine Berzalska, 20 mladih. Iz projekta je kupljeno 14 bicikla, jedan autobus koji je opština Berzalska nabavila za sam projekat. Cilj projekata je promovisanje biciklizma koje nije dovoljno razvijeno na teritoriji opštine Golubac. Obeležene su 5 staze, brdsko-planinske staze na teritoriji opštine Golubac. Pribavljena je sva potrebna oprema za planinski biciklizam, GPS navigatori, bicikle, ucrtane su mape, određen je sajt na kome se mogu vidjeti tačno gdje se nalaze te staze i pristup stazama. Iz ovog projekta, znači, bilo je angažovano nekih 30 mladih iz opštine Golubca koji su imali edukaciju, predavanje kako pravilno koristiti mountain bike biciklu, pružanje prve pomoći i upotreba samih bicikla, znači, na terenu. Bila je razmjena, znači, sa radne dece iz Golubca i Berzaske. Imali smo karavan u Rumuniji, karavan koji će održati u ponedjeljak u Srbiji, promocije bicikla i sve opreme koje je kupljeno u tom projektu. Također je bio i maraton u Golubcu i maraton u opštini Berzanska. Osnovno, to je maraton kod njih dosta veći nego kod nas je prvi maraton. Kod njih je maraton dosta veće razmere, obuhvata ceo okrug njihov, Rešicu. Znači, dosta više opština nego u samom Golubcu. Znači, kod nas je neki početak, začetak nečeg novog. Sa opštinom Brzalski imamo u planu još jedan projekat, led rasveta, znači samog naselja Golubac, gde bi se sva celokupna rasveta samog grada Golubca zamenila sa led osvetljenjem. Vrednost projekta je nekih 400.000 evra. Očekuje se u novembru da saznamo da li je projekat prošao i nadamo se dalje saradnji sa opštinom Brzalskom.